ti vaskrsenje i život i pokoj. Uspeli ih slugu tvojih, Hriste Bože naši, tebi slavu nosimo, sa bespočetnim tvojim ocem i sve svetim i blagim i životvorim tvojim duhom, sada i u veki naša. Slava tebi, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Ko se zove? Miljan uvodeš. Miljan. Ne znam kažem. Pop Miljan. A Gospove, Bog naš, svakda, sada i uvek i uvekove, vekova. Amin. Svjati Bože, svjati krepi, svjati beskrati, pomiluj nas. Svjati...